Putna infrastruktura na području Tuzlanskog kantona, ali i Federacije Bosne i Hercegovine, bitan je faktor povezanosti i razvoja svakako ovih područja. Evidentno je da putne komunikacije unazad nekoliko godina i nisu bile baš razvijene. Konkretno, evo, krenemo li putem Tuzla, Sarajevo, ali i šire. Dokaz da se uvijek može bolje i da se može više uložiti u infrastrukturu, konkretno na području Tuzlanskog kantona, su i aktivnosti koje poduzima Federalno ministarstvo prometa i komunikacija unazad 4 godine, na čijem je čelu Enver Bjedić, federalni ministar prometa i komunikacija. On je upravo naš večerašnji gost. Gospodine Bjediću, dobro vam večer i dobro nam došli. Dobro večer vama i vašim gledalacima. Evo, mnogo je aktivnosti urađeno unazad 4 godine za dobrobit Tuzlanskog kantona i razvijenost putne komunikacije. Pa jeste, nije to razlog što sam ja iz Tuzle, da ja nešto navijam subjektivno prema ovome gradu, ali smatram da Tuzla kao drugi grad po veličini u federaciji, sad smo postali grad, zaslužuje da ima bolju povezanost i sa Sarajevom i sa Evropom. Znači da imamo i prema sjeveru, prema autocesti Beograd-Zagreb, bolju povezanost, a pogotovo prema glavnom gradu, prema Sarajevu. Stoga smo mi ovdje par projekata pokrenuli unazad ove 3 godine koliko tu sjedimo i koliko radimo, tako da narod može prepoznati, može vidjeti šta smo mi praktično to uradili. Iz Tuzlanskog kantona najinteresantnija je u svakom slučaju cesta Tuzla-Sarajevo, magistralna cesta, na kojoj smo do sada imali 2 ozbiljna zahvata, a to je rekonstrukcija dijela magistralne ceste od Đurđevika prema Kladnju, uključujući prolazak kroz onu klisuru kod Stupara, gdje se vidi da je na jedan savremeni modern sistem, takozvani betterment sistem, je izvršena rekonstrukcija te ceste i vidi se u kakvom je stanju, naravno. Drugi projekat je da smo završili Petljušićki brod, koja je sada u funkciji i mislim da je jedna od najljepših petlji u Bosni i Hercegovini, u svakom slučaju dobro tehničko rješenje. Treći projekat je da tu petlju trebamo da spojimo s Tuzlom, jer ona sama po sebi nema funkciju koliko nije spojena sa 4 trake sa gradom Tuzlom, i to upravo sada ovih dana se intenzivno radi i svi se građani, naravno, Tuzle mogu uvjeriti kojim intenzitetom idu ti radovi. Znači, ta petlja će biti od Šičkog broda do fabrike Siporex sa 4 trake spojena, tu ćemo napraviti jedan kružni tok, a od Siporexa do bolnice Kreka je već završeno, te 4 trake završene, tako da ćemo imati jedan moderan zapadni ulaz u grad Tuzlu. To je od ovih projekata koji su u toku. Koji su bitni za Tuzlanski kanton. Koji su jako bitni za Tuzlu. I za Tuzlu. Tuzlaki čita Tuzlanski kanton, naravno. A danas upravo smo imali... Da, to je upravo bilo moje sljedeće pitanje. Projekat, da, veliki projekat. Tunel Karaula na cesti M18, Šički brod Sarajevo, dionica Kladanj pod Paklenik. Svečana ceremonija početka radova bušenja tunela sa olovske strane upriličena je danas. Još jedan veliki projekat. Koliko novca je uloženo i šta će to zapravo značiti, evo, za sve nas koji putujemo od Tuzle do Sarajeva i obratno? Bravo. Ja često imam običaj reći da mi iz Tuzle znamo na pamet koliko ima kilometara do Sarajeva, međutim, ovi iz Sarajeva ne znaju koliko ima do Tuzle, jer ne, toliko. Ali preko Karaule uvijek se oduši. Jest. Ali je put preko Karaule do sada bio noćna mora za sve vozače i odavde iz Sarajeva i za profesionalce. Oni su svi bježali od toga zato što je to jako, jako loša magistralna cesta, rađena prije 50 godina. Da na toj cesti, toj magistralnoj cesti, zadnjih 50 godina nije urađeno ništa apsolutno na modernizaciji, rekonstrukciji, ubrzanju saobraćaja. Znači, ja imam čisto običaj reći još od vremena rahmetli Hamida Mazalovića, jednog velikog čovjeka porijeklom iz Kladnja, koji je uradio sve da se ta cesta otvori preko Karaule. Znači, poslije toga 50 godina niko nije ništa tu radio. Sad smo došli u situaciju da riješimo taj planinski prevoj, tu Karaulu, na način da ćemo uraditi 4 mosta, 4 vijadukta i 1 tunel dužine današnji, koji je otvoren, koji se danas otvara da radi, dužine 900 i nešto metara, koji će koštati sama izrada tunela će koštati oko 24 miliona konvertibilnih maraka. Sa ovim vijaduktima, mostovima i ovom trasom
će taj cjelokupan projekat biti oko 100 miliona konvertibilnih maraka. Šta ćemo dobiti s tim? Prvo, ta će se cesta Tuzla-Sarajevo skratiti za nekoliko kilometara. Približit ćemo i Kladanj i Olovo. Ta dva grada ćemo približiti. Pa umjesto dosadašnjih pola sata koliko se putuje od Kladnja do Olova, sad će se za desetak minuta stići normalne vožnje, bez pravljanja saobraćajnih prekršaja, će se od Kladnja do Olova i obratno stići za desetak minuta. Jer će se preko tih mostova i tog tunela, tu je projektovana brzina 80 na sat. Znači to će biti skoro pa prava cesta. Približit će se ta dva grada. Približit će se Tuzlaci Sarajevu i spustit će se ta dionica za nekih 200 metara nadmorske visine. Sadašnji prevoj karaula je oko 1000 metara nadmorske visine. Kad budemo ovo završili, taj se cesta spustiti za oko 200 metara i ispraviti, neće biti krivina, a pogotovo nećemo zim imati onih zastoja kad veliki kamioni, šleperi, pa i autobusi prokližu na toj cesti, onda je saobraćaj zaustavljen. I usporeni. I nekoliko sati, bravo. A usporeni u svakom slučaju, jer to je, kažem, najgora magistralna cesta u Bosni i Hercegovini. Ta dionica od Kladnja do Olova, ubjedljivo najlošija cesta, magistralna. A kako je moguće da 50 godina nije ništa rađeno? Pa vidite, ja sam dijelom odgovorio. Preskupo je to. Preskupo je to, je oko 100 miliona maraka. Drugo, to se ne naplaćuje. Znači, nije to kao na autocestama pa ćete kroz naplatu korištenja te ceste i vratite pare. Ne. Ovo su praktično sredstva koja su učinjena samo u korist naroda Tuzle i Tuzlanskog kantona. Znači, bukvalno poklonjena sredstva narodu Tuzle i Tuzlanskog kantona da bi imao bolju konekciju prema Sarajevu. Ulaganja u autoceste se vraćaju putem naplate, putem cestarine. Ulaganja u rekonstrukciju, modernizaciju željeznica se vraćaju povećanjem bruto registarskih tona, prevoza, kargo, saobraćaja i tako dalje. A ulaganja u magistralnu cestu se ne vraćaju na taj način. To je bukvalno poklon narodu ovoga kantona i ovoga grada. Je li zahvalno u ovim trenucima, evo obzirom da su danas svečano otvoreni i počeli radovi, govoriti o završetku? Otprilike? Jeste. Rok je 14 mjeseci za završetak, s tim da prvobitno je govoreno o 16 mjeseci, mislim da će se to smanjiti na 14 mjeseci i da bi to, ja se nadam, do kraja 2015. godine, možda je malo i ranije, bilo u potpunoj funkciji, tako da ćemo mi skratiti put Tuzla-Sarajevo, kažem, za nekoliko kilometara, a vremenski za 15-20 minuta zimi i pola sata. Sada ćemo malo ostati u Tuzli. Jedan od bitnih, ključnih projekata, da tako kažem, koji je urađen, je završetak radova na petlji Šički Brod. Pa jeste, kažem, završena je petlja Šički Brod i kažem da ona baš je moderna, baš je dobro urađena. Ona omogućava da se u Tuzlu ulazi na jedan savremeni način, da to budu jasno označene table gdje je koji pravac, gdje se ide prema Lukavcu, gdje se ide prema Srebreniku, prema Sarajevu, Živincama i tako dalje. Na taj način da ne bi vozači lutali, jer mi moramo znati da je ova magistralna cesta koja spaja sjever naše zemlje, znači Orašje sa glavnim gradom Sarajevo, jako, jako frekventna. A to govorim zato što bi ta frekventnost i taj broj vozila bi mogao po svojoj fizibilnosti da bude jedan od bitnih faktora da napravimo brzu cestu ili autocestu prema Orašju. Znači, gdje bi Tuzla se spojila sa brzom koja ima dvije trake ili magistralnom, ili autocestom koja ima tri trake, sa Orašjem bi bio naš izlaz u Evropu. Mi smo na tom dijelu već radili. Dobar dio posla smo radili, znači završili smo projektnu dokumentaciju. To je jedna firma iz Tuzle radila i to je bitan uspjeh, naravno. Sad nam slijedi završetak projekta da se spojimo na koridor 5C, znači od Tuzle u zoni Žepča. Namjerno kažem u zoni Žepča zato što je tamo lokalno stanovništvo zahtijevalo da se pomjeri taj priključak, da ne bude u gradu, pa smo mi naravno njima izašli u susret. Tako da ćemo imati Y krak ovog koridora 5C, koji se ide od Šamca dole prema Bijači, preko Zenice, Sarajeva na Bijaču, a ovaj Y krak bi trebao da ide od Žepča
preko Tuzle do Orašja i na Brčko. Znači, taj dio bismo mi trebali da spojimo brzom cestom ili autocestom. A kažem, uslov da bi se ušlo u projekat gradnje brze ceste, autoceste je feasibility studija, koja se radi najviše po broju vozila koja prolaze tu. Minimum vozila dnevne frekvencije oko 12.000. Što teški teretni, što putnički vozila, da bi bila opravdana ulaganja u izgradnju takve jedne brze ceste ili autoceste. Mislim da mi tu cifru, mislim da taj broj vozila imamo, što omogućava također i drugi način finansiranja izgradnje te brze ceste ili autoceste. A kako, na koji način? S obzirom da Bosna i Hercegovina, Federacija Bosne i Hercegovine, baš kreditno se ne možemo zaduživati, nemamo neki kreditni veliki rating povoljan u međunarodnim kreditnim krugovima koji bi nam omogućio da dižemo kredite pa da pravimo brze ceste i autoceste. Mi ćemo pokušati da ovaj dio, znači od Žepča do Tuzle, Tuzle do Brčkog, Brčkog do Orašja, da napravimo po principu privatno-javnog partnerstva, takozvani PPP model, gdje bismo tražili velike, bogate, razvijene građevinske kompanije širom svijeta i koje bi došle ovdje, izgradile taj dio brze ceste, autoceste i onda ga koristile duži niz godina dok ne bi vratili svoje uložene sredstva i dok ne bi naravno sa zaradom, sa interesom te svoje novce vratili nazad. Nakon toga taj projekat prelazi u vlasništvo Bosne i Hercegovine. Smatramo da to je idealan model koji smo napravili određene zakonske preduslove. Ovo ministarstvo u kojem ja sjedim je autor zakona o privatno-javnom partnerstvu na federalnom nivou koje će omogućiti da se mogu dovesti strani ulagači da bi po ovom principu radili. Šta se dobija tu? Strani ulagači, velike strane kompanije koje imaju 75-100 hiljada zaposlenih, koje imaju svu moguću mehanizaciju koja je potrebna za izgradnju te cesta i naravno stručnjaki, inženjere, nemaju dovoljno posla. Kriza je za dobijanje posla tih velikih građevinskih kompanija i na ovaj način bismo spojili ugodno s korisnim. Te strane kompanije bi ovdje zaposlile svoje ljude, zaposlile svoju mehanizaciju. Mi bismo dobili gotov projekat, a oni bi sa interesom, sa kamatom, to naplaćivali narednih 20-30 godina, ne znam već koliko to bude, koliko budu uložili, i mi dobijamo projekat, plaćamo cestarinu njima, oni se naplate, zaposlili su ljude i svi. I normalno cesta ostaje nama, svi zadovoljni. Bravo. U tom smislu, samo ako dozvolite, zadnja aktivnost je da sam imao kontakt, da je se javio ambasador jednog najvećih zemalja na svijetu, naravno Narodne Republike Kine, koji želi sa mnom sastanak ovih dana baš na tu temu, da vidimo znači potencijalnog ulaganja jednog najbogatijih zemalja na svijetu, Kine naravno, u izgradnju cestovne infrastrukture u Bosni i Hercegovini. Smatram da će to biti jedan od bitnih poteza koji bi omogućio da se te velike kineske kompanije ili veliki kineski ulagači ili banke, svejedno, nebitno, može ta banka angažovati neke kompanije da to uopšte nama ne igra nikakvu ulogu. Bitno je da mi dobijemo projekat, da ga oni naprave, pa nek se poslije naplaćuju. Naravno. Dok ne vrati svoje uložene sredstva. Savremeni ulaz u grad sa zapadne strane i dalje u toku radovi na saobraćajnici Šički Brod do bolnice Krijeka. Evo, koliko ste zadovoljni dinamikom izvođenja radova i ovdje je uloženo oko 10 milijuna maraka. Jeste. Sad sam zadovoljan tek. Tek sam zadovoljan ova zadnja 2-3 mjeseca dinamikom izvođenja tih radova, zato što su sad se uozbiljili izvođači, to jest stvorili su se uslovi. A nisu bili ni vremenski uslovi baš nešto dobri da bi se moglo raditi? Nisu bili ni vremenski uslovi, nismo imali riješeno imovinsko pravno stanje, situaciju na čitavoj toj dionici. Bilo je određenih dionica, parcela, zemljišta u privatnom vlasništvu gdje vlasnici se nisu slagali načinom kako bi se to ekspropisalo. Znači, koliko bi se platilo za njihovo zemljište. Pa onda, umjesto da uzme, 50 maraka po kvadratnom, on traži 200 maraka. Kao da je to Dubrovnik, mislim, to je preskupo.
Sjećam se te vaše izjave da su tražili, jel, kako je bilo toliko novca, kao da su im kuće u Dubrovniku. Pa jeste, baš tako. I to je usporilo te radove, međutim, napokon smo to uspjeli. Imali smo također i žalbe od strane izvođača koji nisu prošli na tom tenderu, koji nisu prošli jer su bili skuplji, ne znam, za milion maraka, i onda se non stop žalili i non stop su nam vraćali taj postupak na početak. I sve to usporavalo radove. Bravo. Mi, znači, izaberemo, to je neki konzorcij domaćih firmi sa tuzlanskog kantona, uopšte nisu bitni ko su, izaberemo taj konzorcij koji je jeftiniji za milion maraka. Ova druga firma koja smatra da treba da sve da radi ovdje na kantonu, da sve to što se tiče ceste, samo oni mogu raditi, se žali. Jednom, drugi put, četiri puta se žali. I četiri puta to ide na komisije za žalbe, na redovne sudove, na ove, na one načine, usporavanje maksimalno. I zato građani Tuzle treba da znaju ko je kriv, zašto se nije došlo, zašto ova cesta još nije završena. Napokon su mi iz Cesta Federacije rekli da je sada građevinska dozvola dobijena, da je postupak taj okončan oko žalbe tih izvođača, tako da bi ovaj projekat vrijedan 10 miliona i 400 hiljada maraka trebao da bude gotov, nadam se, do 1. novembra. Mi smo trebali da u tu ulazimo sa 4 moderne saobraćajnice sa zapadne strane. Kažem sa zapadne. Ulazit ćemo do kraja godine, vjerovatno. Yes. Pomenuli ste malo prije, a to je zaista primjetno na putnoj komunikaciji Tuzla-Sarajevo, to što je na dijelu puta od Đurđevika do Kladnja promijenjen kompletan asfalt. Pa jeste. Sad to je rađeno po novom sistemu, kažem, i urađeno je to na jedan dobar način, kvalitetan, ali gledalci moraju da znaju. Ako se pusti izvođačima da radi kako oni hoće, svako od njih će pokušati da malo uštedi, da malo, malo više njemu ostane od tih sredstava koja košte, ne znam, 3, 4, 5 miliona maraka. On bi volio da sebi zadrži pola, da može najviše. Ali ako se stavi dobar nadzorni organ, znači nadzorni organ koji je neovisan, on nije ni u ministarstvu, ni u cestama, ni s izvođača, to je neovisna kompanija, koja treba da provodi o zakonsku regulativu i da to bude urađeno tačno onako kako je projektovano. Znači, neko treba da kontroliše da li je to u skladu sa projektom, da li je debljina asfalta tolika, da li je nabijena, da li je tampon, da li su ivišnjaci, sve to mora, to sve provjerava nadzorni organ. Ako nadzorni organ to radi na pravilan način, dobijete cestu ovakva kakva jeste, kvalitetno. Ako nadzorni organ nije kako treba, imate našu južu saobraćajnicu u Tuzli, ovu dole od Irca gdje ko na valovima idete i tako, onda je svakom jasno šta je u pitanju. Godinama nije ulagano ni u sanaciju magistralnog puta M4 koji Tuzlu povezuje sa susjednom Srbijom. Tu je bilo određenih aktivnosti prošle godine u ovo vrijeme od strane ministarstva, koliko se sjećam. Pa vidite, jesmo, prošle godine smo ulagali, znači, na ovaj dio puta, znači Tuzla-Bijeljina, sad smo imali tu oštećenje izazvano, uzrokovano poplavama, a drugi dio koji je također ide od Tuzle prema Zvorniku, znači i tu smo također u Kalesiju, to ješće imali prekide koje su poplave klizište napravile. Kad saniramo sve te štete prouzrokovane poplavama, koje nisu male, i koje smo mi prvi u regiji i u Srbiji, u Hrvatskoj, Republika Srpska i Federacija, mi smo to prvi izvršili procjenu i došli do egzaktnih podataka koliko je štete napravljeno. Smatramo da ćemo uraditi dosta na tom dijelu da bismo taj znači istočni dio Bosne i Hercegovine, Federacije Bosne i Hercegovine riješili infrastrukturno. Jednu stvar smo već napravili, a to je da smo od Međaša do Živinica, onaj dosadašnju regionalnu cestu koja ide pored aerodroma Tuzla, smo u novoj kategorizaciji koje je ovo ministarstvo uradilo, a kažem kategorizacija, zadnja je rađena 1972. godine, prije 42 godine, stariji od vas. I sad smo napokon radili novu kategorizaciju i tu smo cestu prebacili sa regionalnog na magistralnu. Znači, podigli smo joj nivo važnosti, podigli smo nivo održavanja te ceste. Tako da ćemo od Međaša do Živinica onu cestu vrlo brzo modernizirati na način da ona bude bolja nego što je sada. Ona je frekventna, ona ima svoju opravdanost, tu se nalazi aerodrom za koji smo napravili
stvorili preduslove da ima 130.000 putnika godišnje, tako da ćemo na taj način povezati se malo prema istoku. Drugi dio je da uradimo cestu od raskrsnice u Simihanu prema Zvorniku i lijevo, naravno, prema Bijeljini, preko Bambrda. Tu će nam trebati određeni rebalans u cestama federacije, u javnom preduzeću ceste federacije, a nadamo se da ćemo iz ove donatorske konferencije koja je bila u Briselu, gdje su određena sredstva namijenjena Bosni i Hercegovini, gdje pogotovo za infrastrukturu će biti namijenjena sredstva po dva osnova. Jedan je da ćemo dobiti donatorska sredstva, znači gratis, a druga da ćemo dobiti lakše uslove da dižemo kredite. To će biti jako povoljni krediti namijenjeni isključivo za saniranje šteta od poplave, koji će biti praktično sa minimalnom kamatom, sa velikim grace periodom, tako da dugi period vraćanja, tako da bi to bilo jako povoljna sredstva da saniramo, znači, našu infrastrukturu. Na taj način bismo to taj dio riješili. Kolika je procjena, evo kažete malo prije da ste uspjeli procijeniti štete na putevima u Federaciji Bosne i Hercegovine prilikom pokretanja poplava i klizišta iz maja, ali i sada? I sada, naravno. To prelazi 100 miliona eura. Zato što ove majske, ove sadašnje štete koje su nastale prije par dana, 57 dana, još one nisu praktično obrađene, pa ne možemo govoriti koje su tu štete nastale, a klizišta, znate i sami kako se javljaju, bez mogućnosti da se predvidi na kojem će mjestu biti klizište, jer ne znamo gdje će voda to podriti, tu je taj površinski sloj i onda dolazi do ta klizna ravan, se pomjera i pomjera i cestu i sve ostalo. Znači, preko 100 miliona eura su štete nastale. Tako da ja se nadam iskreno da ćemo mi iz ovih donatorskih sredstava i samog budžeta javnog preduzeća Ceste federacije i naravno iz vlade, iz budžeta vlade federacije, da ćemo mi uspjeti da to sve popravimo, dovedemo u bolje stanje nego što je bilo prije ovih poplava. Bolje stanje. Evo, dotakli smo se na početku. Šta će omogućiti brza cesta Tuzla-Žepče? Koridor 5C. To je spoj na koridor 5C. Možda je ovo i prilika da najavim da će se iduće sedmice svečano otvoriti tunel 1. mart. Bivši tunel Vijenac, tako promijenili smo ga u ime u 1. mart, na autocesti koridor 5C, na dionici od Sarajeva prema Zenici. To je tunel koji je dugačak oko 3 km, jedan od najdužih tunela u autocestovnoj infrastrukturi na Balkanu, i da ćemo na taj način spojiti Sarajevo i Zenicu autocestom. To je vjerojatno prilika da i vaši gledalci čuju ekskluzivnu vijest, najavu. A šta ćemo mi dobiti s tim? Iza Zenice će se ta autocesta produžavati prema Žepču, to jeste prema Doboju, onda Republika Srpska ima svojih 56 km i sami gore sjever, to je Oraš i Domaljevac, mi smo to već pokrenuli, te radove. Znači, ova vlada, ovo ministarstvo, javno preduzeće autoceste, već pokrenulo izgradnju 10 km autoceste na sjeveru države, znači ulaz u Bosnu i Hercegovinu. Tu nam je problem što je taj most na Svilaju, koji je zajednički projekat Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Taj most nije počeo da se radi. Mi praktično možemo raditi cestu, doćemo do vode, gdje smo, nismo ništa radili. Ali ako se taj most uradi, a trebali bi da ga pokrenu, malo smo imali opstrukcija sa druge strane, znači iz Republike Hrvatske, onda bismo imali savremeni ulaz u BiH, imali bi savremeni granični prijelaz, prvi 10 km autoceste bi bilo tu gotovo, tako da odvijaju se stvari, događa se nešto. Kogod ne vjeruje, može izaći na teren i pogledati. To je najlakše. Mnogo je tema i sve je zaista interesantno. Vrijeme predviđeno za našu emisiju i za vaše gostovanje polako ističe. Ja sam jednu, da tako kažem, ekskluzivnu informaciju ostavio za kraj. Južna magistrala od Prinčeve džamije produžava se do Slavinovića. Jako se dobro informisan, moram priznati. Jeste. Pa, južna magistrala, ova južna obilaznica u Tuzli, koju još stariji Tuzlaci zovu i Urfet štrase, zato što je to rahmetli Urfet Vejzagić, bivši načelnik opštine Tuzla, je tu uradio tu južnu saobraćajnicu. Međutim, u ta doba, to je pravljeno 79. znači prije 35 godina,
nije bilo dovoljno sredstava i ona je išla do Prinčeve džamije današnje, nije se završio projekat u cijelosti, a projekat je trebao da ide do Slavinovića. Znači negdje do one policijske stanice u Slavinovićima, novo naselje tamo. Možda čak i do Siminhana, do raskrsnice. Međutim, tada je sredstva nedostajalo i evo to stoji 35 godina. Mi smo sada u ministarstvu putem javnog preduzeća ceste odredili da je to prioritetan projekat iz oblasti magistralnih cesta u Federaciji Bosne i Hercegovine i da ćemo ga riješiti na sljedeći način. Da ćemo na toj dionici od Prinčeve džamije do Slavinovića ekspropisati sve objekte koji se nalaze na toj dionici. Znači, moramo znati da tu ima desetak objekata sa dozvolama. Građevinski, naravno, ljudi koji imaju, koji su napravili legalno svoje kuće, sve to, to ništa nije sporno. Međutim, nalaze se na toj trasi koju bi trebalo da očistimo, znači, te kuće, da sklonimo, da tu zemljište isplatimo i mi ćemo isplatiti ljude po realnoj cijeni koliko koštaju te njihove kuće. Elaborat eksproprijacije, po kojim se vrši ta eksproprijacija, je već gotov. Tu će nam, znači, trebati sad da pomogne opština Tuzla na način da dadne svoje stručnjake iz imovinsko-pravne oblasti i da zajedničkim snagama, znači ministarstvo, ceste federacije i opština Tuzla, da se izvrši eksproprijacija, čišćenje te trase. Nakon toga izgradnja čiće sama po sebi. To, kad se krene jedno, ne može se zaustaviti. Ali je to jako bitno i na taj način bi dobili savremeni i istočni ulaz u grad Tuzla. Sad imamo, sad ćemo zapadni riješ petljom Šički i tako dalje. A s ovim bi dobili istočni. I onda bi Tuzla bila pravi grad, imala bi protočnost južnom saobraćajnicom, ulaz petlja Šički brod, izlaz ova južna saobraćajnica gore do Slavinovića, to onda više ne bi bilo ovolikog zagušenja u gradu, ne bi bilo ovoliko vozila, ne bi bilo zagađenja. Silna vozila stoje na semaforima, ispuštaju izbušne gasove i tako dalje. Sve bi se to mnogo, mnogo brže odvijalo. Zaista mnogo aktivnosti vas kao ministra i ministarstva prometa i komunikacija. Nađe li se vremena za odmor? Samo ovdje u Tuzli. Samo se u Tuzli odmaram, nigdje drugo. I ovo je jedino gdje se čovjek osjeća ono rahat baš. Baš u Tuzli. A ovo na drugim mjestima to nije baš tako. Ministre, hvala vam za gostovanje i puno sreće i uspjeha u daljem radu i svakako vidjet ćemo se još u programu Televizije Slano. Hvala vama i hvala što pratite rad ovoga ministarstva i objektivno izvještavate. Hvala još jednom. Cijenjeni gledatelji, hvala i vama što ste bili uz još jednu emisiju sredinom sedmice u programu Televizije Slon Ekstra. Naš gost bio je Enver Bijedić, federalni ministar prometa i komunikacija. Hvala za pažnju i do gledanja.